Američkoj ambasadi u Moskvi uručena je protestna nota sa upozorenjem na opasne posljedice vojne aktivnosti Sjedinjenih Država i članica NATO-a, navodi se u komentaru zvanične predstavnice Ministarstva inostranih poslova Rusije Marije Zaharove. Povod je događaj od 3. decembra kada je došlo do približavanja vojnog aviona NATO-a putničkom avionu Airbus A330 koji je leteo iz Tel Aviva u Moskvu. Saopšteno je da je avion NATO-a izvodio let uz intenzivno smanjivanje visine, zbog čega je presekao maršrutu namenjenu civilnim avionima. Zbog provokacionih akcija u vazdušnom prostoru iznad Crnog mora, Američkoj ambasadi u Moskvi je 8. decembra bila uručena protestna nota sa upozorenjem na opasne posljedice takve nepromišljenosti, navodi se u saopštenju. Zadržavajući pravo da reagujemo na odgovarajuće izazove sa strane SAD-a i članova NATO-a, pozivamo na dijalog o garancijama bezbednosti i razgovor o načinima snižavanja vojno-političke napetosti, uključujući opcije sprečavanja opasnih incidenata u vazduhu i moru. U protivnom slučaju, za sprečavanje i nivelisanje nastalih pretnji iskoristit ćemo sva naša raspoloživa sredstva, navodi se u saopštenju, prenosi Sputnik.